Iz budžeta vlade odobreno je 2 miliona maraka za podsticaje u sektoru energetike i rudarstva za ovu godinu. Na javni konkurs prijavila su se 53 privredna subjekta, a za njih 44 podsticaji su odobreni. Pomoć od 54.000 dobila je i firma iz Gradiške koja se bavi eksploatacijom i preradom rude olova i cinka. Kompanija je izvozno orijentisana sa 65 miliona direktnog izvoza. Kažu da će im ovi podsticaji i pomoći da ojačaju poziciju na tržištu. Sredstva dobijena iz javnog poziva za ćemo iskoristiti za nabavku opreme sa kojom ćemo povećati našu energetsku efikasnost. Raspon pomoći iznosi od 32 do 57.000 maraka, zavisno od ispunjavanja kriterijuma, i ova mjera vlade je usmjerena na jačanje domaće privrede. Namjena ovih sredstava jeste da pojačamo konkurentnost naše privrede, da omogućimo u narednom periodu rast naše industrije, naše ekonomije u cjelini, sa željom da na taj način nastavimo trend rasta i razvoja Republike Srpske i u privrednom i u svakom drugom društvenom segmentu. Pored toga što su uslovi poslovanja neizvjesni, što vlada energetska kriza, ekonomska kriza, velika inflacija, ali u svakom slučaju treba biti optimista, treba podržati sve projekte koji se javljaju u privredi. Nadležni su poručili da je oblast energetike definisana kao strateški najvažnija i da su upravo privrednici iz te oblasti uveliko doprinijeli da ukupni bruto domaći proizvod Republike Srpske bude veći od 12,5 milijardi maraka.